önemi. Konulu sempozyumumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Dobrodošli na naš simpozij pod nazivom Od davnina do današnjice, mjesto i značaj ljudskog jezika u periodici na Balkanu u organizaciji našeg univerziteta Odsjeka za turski jezik i književnost Filozofskog fakulteta u Zenici. 2005 yılında Tikan'ın öncülüğünde ve Zenit Üniversitemizin yöneticilerinin desteği ve teşvikiyle kurulan bölümümüz ilk defa olarak bir uluslararası sempozyuma ev sahipliği yapmaktadır. Naš odsek koji je formiran 2005. godine uz pomoć TIKE i rukovodstva univerziteta u prvi put domaćin je jednog međunarodnog simpozija. Bölümümüz bugüne kadar yüzlerce öğrenci mezun etti. Bölümde Türkiye'den birçok öğretim üyesi ders verdi. Do danas je diplomiralo stotine studenta na našem odsjeku, također mnogo univerzitetskih profesora i profesorica iz Turske predavalo na našem odsjeku.